Pacijenti koji boluju od dijabetisa i na insulinskoj su terapiji imaju pravo jednom u 4 godine da borave 10 dana u specijalnoj bolnici Merkur u Vrnjačkoj Banji, i to potpuno besplatno. Ovu pogodnost slabo koriste pacijenti iz Novog Pazara i okoline, pa je pomoćnica direktora Merkura, doktorka Danijela Karamarković, danas razgovarala sa ljekarima Odjeljenja opšte prakse u Novom Pazaru, kako bi najprije oni pravovremeno obavijestili pacijente, ali ih i uputili na koji način mogu da se prijave za boravak u Vrnjačkoj Banji. Specijalna bolnica Merkur već 8 godina sprovodi program edukacije pacijenata koji boluju od dijabetesa. Kako bi ovdašnji pacijenti bili upoznati sa ovim programom, danas je održan sastanak sa lekarima opšte prakse Novopazarskog doma zdravlja, gde svi pacijenti koji su stariji od 18 godina, a kontrolišu šećernu bolest insulinom, mogu jednom u 4 godine, 10 dana, da borave u programu edukacije, a da budu upućeni od strane svog lekara kao osiguranici, gde prođu lekarsku komisiju i onda posle toga ti zahtevi dođu kod nas i mi pozivamo. Zašto je taj program edukacije bitan i važan? Zato što šećerna bolest sama po sebi je samo povišen nivo šećera u krvi. Međutim, ona počinje da boli kada nastanu komplikacije. Da ne bi došlo do komplikacije ili ukoliko je došlo do komplikacije, da se one na vreme, blagovremeno zaustave, treba da postoji jedan centar i zato i postoji Merkur. Specijalna bolnica Merkur je nacionalni edukacioni centar za lečenje obolelih od dijabetesa i ovo je stvarno jedna lepa prilika da pre svega naše pacijente i sugrađane upoznamo sa radom specijalne bolnice, sa odličnim uslovima i edukacijom koja se tu obavlja i da eto još jednom napomenemo da svi naši pacijenti su pacijenti koji boluju dijabetesa, koji su na insulinu, jednom u 4 godine imaju pravo da koriste usluge na specijalne bolnice Merkur u Vrnjačkoj Banji u trajanju od 10 dana i to sve o trošku fonda, odnosno RFZO-a. Ishrana je jedan od glavnih načina na koji se može kontrolisati dijabetes, kaže doktorka Karamarkovića. Svi koji dođu u Merkur dobit će detaljna uputstva kako ishranom mogu kvalitetno da se bore sa ovom bolešću. Uglavnom, svi oni dobiju dobre preporuke o ishrani, ali se niko ne pridržava. Iz kog razloga? Nikad nije video kako zaista treba u praksi tanjir da izgleda. Kod nas u Merkuru za 10 dana, od doručka do večere, da ništa drugo ne nauče, samo da gledaju vreme, količinu i sastav hrane u tanjiru, mogu da se edukuju i da vide kako treba da se hrane kod kuće. A sve to mi proverimo kroz nivo šećera u krvi i shvate koliko je bolji nivo šećera u krvi u odnosu na ono kako su stigli, jer samo dobar šećer je život bez komplikacija sa šećernom bolešću. Program edukacije koji sprovodi specijalna bolnica Merkur postoji od 2008. godine, a do sada je kroz edukaciju prošlo 55